Da, čitava ova sedmica je u stvari strasna sedmica. A u stvari strasna sedmica znači na srpskom stradalnička ili stradalna sedmica. Jer je posvećena stradanju Gospoda Isusa Hrista. Svi dani od ponedeljka imaju prefiks veliki. Znači veliki ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, sutra velika subota, a u nedelju se završava i sa naravno najvažnijim i najvećim praznikom u toku godine sa Vaskrsom. Na Veliki petak sećamo se svih onih stradanja koje je Gospod u stvari pretrpeo kada je bio predan svojim mučiteljima, njega je izdao Juda Iskariotski, njegov učenik, predao ga prvo jevrejskim prvosveštenicima, zatim i rimskom namjesniku Pontiju Pilatu. Gospod Isus Hristos je osuđen zato što je po njima učinio veliki greh, gdje je za sebe govorio da je Sin Boži, oni nisu verovali jevrejski sveštenici da je on to zaista. Predat je Pontiju Pilatu koji ga je osudio. On je bio mučen na najstrašniji način. Bio je šiban, rimski vojnici su napravili krunu od trnja, natakli mu na glavu, rugali su mu se govoreći zdravo care judejski. Zatim je morao da nosi krst do mesta na kome je bio razapet, na brdu Golgota u Jerusalimu. Tada je bio razapet sa još dva razbojnika. Sve smo mi ovo čitali i juče na Veliki četvrtak i danas na Veliki petak u Evanđeljima, da bi na neki način još više, da bi ga na neki način još više unizili. Hristos je bio u sredini, jedan je bio razbojnik sa desne, drugi sa leve strane. Međutim, on je i tada uputio molitvu Otcu svome, govoreći: Oče, oprosti im, oni ne znaju šta rade. I na Veliki petak, upravo na ovaj dan kad je razapet Hristos, mi ne služimo svetu liturgiju, nego služimo ujutro časove, a posle podne, u 15 časova, u 3 sata posle podne, po našem računanju vremena, a to je 9. čas po tom jevrejskom računanju vremena od izlaska sunca, kada je Gospod u stvari predao duh svoj Ocu na krstu, onda se služi ova večernja služba sa iznošenjem plaštanice. A plaštanica je u stvari platno na kome je izobraženo telo Gospoda Isusa Hrista skinuto sa krsta. I ta plaštanica se iznosi po sredini hrama, stavlja se na Hristov grob i onda verni prilaze i celivaju plaštanicu, pritom pokazujući u stvari svoje poštovanje prema Hristovoj žrtvi koju je on podneo za sve nas. Kod nas, pobožnih piroćanaca, postoji jedna drevna praksa, hrišćanska praksa, kada verni prilaze, celivaju plaštanicu i mi kažemo proviraju se ispod plaštanice, odnosno proviramo se ispod plaštanice, prolazimo ispod plaštanice i na taj način izobražavamo apostole, odnosno svedoke vaskrsenja koji su ušli u Hristov grob. I oni su u stvari bili ti prvi vesnici vaskrsenja Hristova, jer nisu našli Hristovo telo, jer je Hristos vaskrsao. Na današnji dan strogo se posti, ništa se ne radi, to kod nas vernici znaju, to se dakle poštuje na Veliki petak, na Veliku subotu je strogi post, da bi se u nedelju taj post prekinuo, jer počinje taj najvažniji praznik naš koji slavimo toku godina, to je Vaskrs. U Jovanovom evanđelju mi čitamo na Vaskrs, u stvari taj sam događaj Hristovog vaskrsenja, kada je Marija Magdalena otišla tamo na grob rano ujutru, videla je pomeren kamen i u stvari ona je tada videla dva anđela na grobu koji su bili obučeni u belo, koji su je pitali: zašto ženo plačeš? Ona tada govori: ne znam gde su Gospoda ostavili, misleći da je neko uzeo telo. Međutim, Gospod se tada pojavljuje i ona ga tada prepoznaje i govori mu: učitelju. Ona je bila svedok vaskrsenja Hristovog, otišla, javila učenicima njegovim, a on se u nedelju uveče javio i svojim učenicima. Hristovo vaskrsenje, odnosno Vaskrs, je najveći praznik zato što je to najvažniji događaj za nas hrišćane, pre svega za nas pravoslavne hrišćane, ali mi mislimo i za ceo ljudski rod uopšte. Jer apostoli su bili svedoci vaskrsenja Hristovog. Da se vaskrsenje nije desilo, oni ne bi davali živote svoje za tu veru u Hristu. A svi su do jednog u stvari stradali. Ne samo oni, nego kroz čitavu istoriju crkve. Od samog početka hiljade i hiljade ljudi, mučenika, stradalnika, svetitelja su dali svoje živote za u stvari tu veru u Vaskrslo Hrista.
A Vaskrsenje Hristovo nije samo jedan istorijski događaj koji se desio tamo nekada pre 2000 godine ili neko čudo koje je bilo važno za te ljude koji su živjeli u Hristovo vreme. Vaskrsenje Hristovo i nama danas, u stvari, daje i daruje tu radost, snagu, volju da je Bog jači od smrti i da je Bog jači i silniji od svakog stradanja. Zato se mi veselimo Vaskrsenju Hristovom, zato je za to naš najznačajniji praznik. Zbog toga treba da utemeljimo svoj život u crkvi Hristovi, zato što je ona zajednica Boga i čoveka. Prazniku zato što je, po rečima svetog apostola Pavla, smrt, taj posljednji neprijatelj čoveka, kako ga on naziva, konačno pobeđena i uništena. I zato se mi radujemo tom prazniku, svi se radujemo tom prazniku i govorimo taj drevni hrišćanski pozdrav i pozdravljamo se tim pozdravom. Hristos Voskrese i vaistinu Voskrese. Znači, Hristos je Vaskrse ili Hristos Vaskrse, zaista je Vaskrse. Evo, pogledajte kolona, ovako je u Pirotu svake godine. Svake godine, da. Od kada ja znam za sebe, ja sam rođeni Piroćanac, to je uvijek tako bilo interesantno, čak i ono vreme kada baš nije bilo uputno da se dolazi u crkvu, kada zbog tog vremena nije, ne da se nije dozvoljavalo, ali nije baš... Nije se takav odnos imao prema crkvi, prema veri. Uvijek su Piroćanci poštovali raspeti petak i poštovali Vaskrsenje Hristovo i sam taj praznik.